Gospođo Antić, dobra vest za penzionere još juče je stigla iz Beograda da će danas svi penzioneri bez obzira na visinu svoje penzije dobiti jednokratnu pomoć od 5.000 dinara. Pa evo da kažemo kakva je situacija u Pirotu, koliko penzionera ima na nivou okruga, koliko u Pirotu i kako će novac biti isporučen penzionerima. A ovako, zaključkom Vlade Republike Srbije od 17. novembra 2016. godine predviđeno je da se svim korisnicima prava na penziju i svim korisnicima privremene naknade isplati jednokratno po 5.000 dinara i to počevo danas, 23. novembra, na kućne adrese, preko isporučene pošte i na tekuće račune korisnika penzija, odnosno privremenih naknada. Ono što je važno, kada stigne novac na kućnu adresu, da li je korisnik penzija još nečim obavezan da plati poštarinu, troškove još neke ili ne? Ne, korisnici penzija će biti oslobođeni plaćanja poštarine, jer je fond u obavezi da isplati tu članarinu direktno pošti. Mi smo u prvom, kada smo dali prvu informaciju, rekli da je Ministarstvo financija na račune filijala prebacilo novac. Zapravo nije tako, jel? Ministarstvo financija je prebacilo sredstva direkciji fonda, a direkcija našeg fonda u Beogradu, ona raspodeljuje sredstva direktno na tekuće račune. Dakle, ono što je ipak u svemu najvažnije, počevo danas, penzioneri će dobiti... I to, da, penzioneri kojih ima ukupno oko 26.000 na nivou Pirotskog okruga, a u Pirotu oko 16.000 penzionera, samo u Pirotu. Jednokratna pomoć, dobro došla. Tako da ne, ovo je odlična prilika da se penzioneri malo poboljšaju svoj budžet i tekako sada kada su aktuelne i slave, verske, tako da je odlično za penzionera.